Tenzije na Crnom moru nastavljaju da rastu. Rusija je danas potvrdila da prati kretanje broda španske ratne mornarice u Crnom moru u trenutku kada NATO sa Ukrajinom sprovodi vojnu vežbu u tom regionu. Rusko ministarstvo odbrane je saopštilo da je jedan španski brod ušao u Crno more kako bi učestvovao u vojnim vežbama Sea Breeze, prenosi Reuters pozivajući se na rusku agenciju Interfax. Pomorske vežbe u Crnom moru koje su započele krajem prošlog meseca trajaće do 10. jula i na njima učestvuje oko 5000 vojnika i 30 brodova iz 30 država, među kojima je više članica NATO. Tenzije koje postoje između Ukrajine i Rusije uzrok su čestih incidenata u Crnom moru, a u jednom od posljednjih, kako su naveli ruski zvaničnici, fregata holandske ratne mornarice Eversten, koja se nalazila u neutralnim vodama, 24. juna promenila je pravac kretanja i uputila se prema Kerčkom oreuzu, a kako bi sprečili povredu ruske granice podignuti su lovci Su-30 i bombarderi Su-24, što je navelo brod da promeni kurs plovidbe. Dan ranije prema Ruskom ministarstvu odbrane britanski razarač Defender ušao je 3 km u teritorijalno more i prešao rusku granicu u području Rtafiolent na Krimu, kada je ruski brod ispalio hice upozorenja, a avion Su-24M izveo upozoravajuće bombardovanje u pravcu kretanja broda. London je ubrzo nakon toga demantovao da je pucano na britansko plovilo i tvrdi da se nije nalazio u ruskim teritorijalnim vodama.